Arius van Tienhoven, zaboravljeni Holanđanin. Arius van Tienhoven je završio medicinu u Amsterdamu 1912. godine, kad dolazi u Srbiju i stupa u službu Crvenog krsta. Zašto je od svih zemalja u koje je mogao da ode, rešio da dođe baš u Srbiju, nije poznato. Čim se našao u žarištu sukoba, Arius je uvideo da postojeće medicinsko osoblje kojim je Srbija raspolagala jednostavno neće biti dovoljno da zbrine sve povređene tokom Prvog Balkanskog rata. Pošto holandski Crveni krst nije planirao da za Srbiju obezbedi ambulantnu službu, van Tienhoven je pokrenuo svoje prijatelje, ugledne i bogate Holanđane kako bi mu pomogli da skupe novac za ambulantu. U ovome su i uspeli. O trošku srpske vlade ovoj ambulantni su se priključili još jedna medicinska sestra i jedan medicinski radnik, a van Tienhovenova posvećenost dovela je do toga da još Holanđana dođe u Srbiju kako bi pomoglo. Van Tienhoven je otvorio u Beogradu privremenu bolnicu u kojoj je sam napravio i salu za operacije u kojoj se najveći broj zahvata sastojao od vađenja metaka iz ranjenika. U bolnici je ležalo najmanje 200 ljudi. U van Tienhovenovoj pratnji stalno je bio jedan stariji Srbin koji je radio kao tumač, ali je doktor ubrzo stigla i pomoć u vidu kolega i medicinskih sestara sa svih strana sveta koje je njegov potez inspirisao da i sami dođu i pomognu Srbiji. Među njima bila je i Jakoba Marta de Hrote, medicinska sestra koja će postati njegova nerazdvojna pratilja i ljubav njegovog života. Krajem maja 1913. godine Prvi Balkanski rat je bio završen i Arius van Tienhoven se vratio u Holandiju. Pri odlasku iz Beograda za iskazanu hrabrost i posvećenost od kralja Petra dobio je 2 ordena. Orden Svetog Save 4. reda i Orden Crvenog krsta Srbije. Ipak, Arius nije mnogo vremena proveo u domovini. Samo mesec dana kasnije počeo je Drugi Balkanski rat i van Tienhoven se na molbu srpske vlade početkom jula vratio u Srbiju i ponovo otvorio svoju bolnicu. Često je operisao i po 36 sati bez prestanka. Nakon Drugog Balkanskog rata, van Tienhoven se ponovo vraća u Holandiju. U domovini su mu priredili velike počasti. Kolege su isticale da je van Tienhoven u Srbiji proslavio holandsko ime, a doktor je postao i počasni građanin Valjeva. Skroman kakav je bio, van Tienhoven je tvrdio da je učinio što i svako drugi i da je njegova glavna deviza bila da ko se nađe u takvim okolnostima prvi, mora da pomogne dvostruko. I u kratkom periodu mira na Balkanu, Arius van Tienhoven je pronašao način da pomogne Srbiji. Držao je predavanje u Berlinu o svojim iskustvima u Srbiji i pokušavao da smiri političke tenzije koje su krajem jula 1914. godine sve više eskalirale. Krajem leta te 1914. godine iz Srbije je najveći broj ljudi bežao. Zahvaćena ratnim vihorom, zemlja se spremala za neminovni sukob sa kojim većina stranaca nije želela ništa da ima. Ipak, u zemlju iz koje su svi bežali, Arius van Tienhoven se vozom uputio za Beograd 29. jula 1914. godine. Bilo je to samo dan posle austro-ugarske objave rata Srbiji. Van Tienhoven je znao gde mu je mesto. Telegramom je pozvao medicinsku sestru de Hrote, kupio je potrebne instrumente i poslao pismo kući tražeći novac. Van Tienhoven je ponovo vršio operacije u Srbiji, iako ovoga puta nije bila formirana ni jedna holandska ambulanta. Svi uključeni u zbrinjavanje ranjenih su delovali na sopstvenu inicijativu. Postao je šef hirurgije u vojnoj bolnici u Valjevu, gradu koji je uskoro usled epidemije pegavog tifusa postao pravi pakao na zemlji.
Higijensko stanje u većini logora i bolnica bilo je užasno. Ranjenici su umirali na sve strane, a mrtve nije imao ko da sahrani. Medicinsko osoblje radilo je danonoćno, a mnogi lekari i sestre su uskoro i sami oboleli. Među njima je bio i Van Tienhoven, koji je sredinom februara dobio pegavi tifus, usled čega je polovinom marta 1915. godine sa svojim odeljenjem morao da se vrati u Holandiju. Kažu da je 12 dana ležao bez svesti pod visokom temperaturom. Ipak uspeo je da preživi i potpuno se oporavi. Polovinom 1915. godine Van Tienhoven je bio ponovo na nogama. On nastavlja svoje učešće u Prvom svetskom ratu, ali više ne u Srbiji. Ovog puta priključio se Crvenom krstu Francuske i otišao na zapadni front u bolnicu u blizini Belfora. Međutim, još jednom će svesno, ali na kratko, svoj životni put ukrstiti sa srpskim vojnicima. Posle nove austro-ugarske ofanzive početkom jeseni 1915. godine, po okupaciji Srbije i povlačenju u zimskim uslovima preko planina Albanije, srpska vojska je stigla na albansko primorje i čekajući savezničke brodove da evakuišu, našla se u veoma teškoj situaciji. Saznavši za ovo, dr. Van Tienhoven je privremeno napustio službu u Francuskoj i par nedelja krajem januara i početkom februara 1916. godine proveo u Albaniji. Holandske novine tih dana su prenele njegov izveštaj o stanju u kome se nalazila srpska vojska i strahote koje prolazi srpski narod. Tada je u Draču i njegove okolini bilo ulogoreno 130.000 Srba, gotovo bez odeće, hrane i medicinske pomoći. Tamošnje prilike se prema njegovom mišljenju nisu mogle opisati. Obezbedio je nešto od humanitarne pomoći i pomagao, koliko je mogao, pri smeštaju i oporavku iznemoglih srpskih vojnika koji su čekali pomoć saveznika. Kada je pomoć konačno stigla, dr. Van Tienhoven je pratio organizaciju transporta srpskih vojnika do Grčke pa na ostrvo Krf. Tom prilikom je obišao i vojnike smeštene na ostrvu Vido. Pošto su evakuacija i transport Srba na Krf uspešno okončani, dr. Van Tienhoven se vratio na dalju službu u Francusku. Tu se u septembru iste 1916. godine venčao sa svojom dugogodišnjom pratiljom na svim ratnim putovanjima medicinskom sestrom Jakobom Martom de Hrote. U Francuskoj su ostali do kraja rata radeći u Parizu, u Bulonjskim šumama, gde je 1917. godine rođeno prvo od 3 dece. Francuska je za neosporne zasluge dr. Ariusa Van Tienhovena nagradila ordenom Legije časti. Van Tienhoven je na poziv srpskih vlasti učestvovao u istrazi ratnih zločina Austro-Ugora u Srbiji, kao i nešto kasnije Archibald Rice i ekipa Van Tienhovena je konstatovala masakr koji se nad civilnim stanovništvom počinile austro-ugarske trupe. Tako je prilikom obilaska Zavlake i Brzaka konstatovao sistematski masakr od strane austro-ugarskih trupa. Tela su bila osakaćena, ljudi povešani, domaćinstva uništena i životinje poubijane. Van Tienhoven je vodio ratne dnevnike i čuvao fotografije koje je napravio tokom svog boravka u Srbiji. Zahvaljujući ovim dokumentima, Holandija je bila jedna od prvih evropskih zemalja koja je saznala za strahote koje su se tokom prvih godina Prvog svjetskog rata dešavale u Srbiji, a naročito o upotrebi eksplozivnih takozvanih dum-dum metaka koji su prema međunarodnim konvencijama još u to vreme bili zabranjeni. O tome šta je Arius Van Tienhoven radio nakon Prvog svjetskog rata malo se zna. Poznato je da je 1920. godine učestvovao na 5. međunarodnom skupu hirurga u Parizu i da je prezentovao rad na temu vaskularne adhezije. 1925. godine dr. Van Tienhoven zajedno sa porodicom odlazi u Venecuelu. Tu je radio kao lekar i upravnik
korporacijske bolnice holandske naftne kompanije Shell u gradu Marakabibu, ali je lečio i lokalno stanovništvo. 1939. godine nameravao je da napusti Venecuelu i da se trajno vrati u Holandiju, ali ga je početak Novog svetskog rata u tome omeo i zato prelazi u Sjedinjene Američke Države i nastanjuje se u Kaliforniji u Los Angelesu. Pred kraj života dr. Arius i njegova supruga Jakoba Marta su se vratili u Holandiju. Jakoba je umrla 26. aprila 1965. godine, a nekoliko meseci kasnije, 8. septembra, umro je i dr. Arius van Tienhoven. Arius i Jakoba su sahranjeni na groblju u Nardenu, gde je par živeo posljednjih godina svog života. Svoje iskustva iz Velikog rata dr. van Tienhoven je pretočio u knjigu Strahote rata u Srbiji, dnevnik ratnog hirurga. Knjiga je objavljena u Hagu 1915. godine, a srpsko izdanje je izašlo 2005. godine. Snaga knjige je ležala u upotrebi fotografije. Kako je sam napisao, svojeručne fotografije, poštovani neutralni čitaoče, uslikane su od strane vašeg pouzdanog i sabranog lekara, fotografije kukavički ubijenih staraca i raskomodanih žena i devojaka. Pogledajte ih. U Beogradu 2006. godine osnovan je Centar za naučnu i kulturnu saradnju Srbije i zemalja nizozemskog govornog područja koje je dobilo ime Arius, u znak zahvalnosti i sećanje na ovog izuzetnog čoveka. Da se ne zaboravi.